إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله تعالى فهو المهتد ومن يضلل فأولئك هم الخاسرون. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ثم أما بعد، ناش سيشني غسبودار عز وجل وچاسنوي كنيزي je objavio ajet, objavio je brojne ajete, ali konkretno ajet sa kojim ćemo se večeras družiti je ajet koji uređuje odnose unutar jednog društva, ili preciznije kazano unutar porodice, ili još preciznije kazano između supružnika. A to su riječi svevišnjeg stvoritelja Tebaraka ve Teala: ومن آياته أن خلقكم من تراب ثم إذا أنتم بشر تنتشرون. I od njegovih velikih ajeta, od njegovih dokaza, jeste to što vas od zemlje stvara, potom vas odjednom ima ljudi posvuda razasutih. Potom kaže svevišnji stvoritelj Azza wa Jalla: ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. Kaže i od njegovih dokaza, od njegovih ajeta jeste to što je od vaše vrste stvorio za vas supruge vaše, da se uz njih smirite, i to što među vama ljubav i samilost uspostavlja. Zaista su u tome pouke za ljude koji razmišljaju. Od velikih Allahovih ajeta, od njegovih dokaza, dokaza njegove moći, njegovog hikmeta, njegove mudrosti, njegovog vahdanijeta, njegovog znanja, jeste to što je stvorio sve u paru. I što je stvorio en haleka lekum min enfusikum ezvađa. I što je za vas, vama od vaše vrste, supruge stvorio, supružnici, jedni od drugih. Ove riječi uzvišenog Allaha azza wa jalla: i što vam od vaše vrste stvara žene da se uz njih smirite. Na koga se odnose ove riječi? Odnose li se na muškarce, kako kaže većina komentatora Kur'ana, znači da se ciljaju ovim znači ajetom muškarci, ili se ciljaju i žene? Jer riječ, izraz zeuđ u arapskom jeziku koristi se kako za muškarca, tako i za ženu. Pa kažemo anaišete zeuđin nebije sallallahu alaihi wasallam. Prenosi se od Ajše, žene je poslanika. A zeuđ može biti muž. Pa se može shodno arapskom jeziku odnositi i na jedno i na drugo. Međutim, postoji razilaženje među islamskim učenjacima kome se uzvišeni Allah azza wa jalla obraća ovim ajetom. Da li se obraća muškarcima ili se obraća i muškarcima i ženama? En khalaqa lakum min anfusikum azwaja. Da sam je stvorio, mi prevodimo od vaše vrste. Onda bi se odnosilo, znači, prema tom prijevodu i na jedne i na druge. Znači, stvorio je od vaše vrste koja je poput vas, liči vama po svojoj prirodi, po svome izgledu. Pa bi se onda ajet odnosio, znači, na jedne i druge. A učenjaci koji kažu odnosi se ajet na muškarce, oni kažu ovim je ciljana Hawa, koji je uzvišeni Allah azza wa jalla stvorio od Adema. I ovo mišljenje je odabrao šejhul mufessirin imam Ebu Džafer al-Taberi, rahimahullahu ta'ala. On kaže da se ovo odnosi na Adema i da je od njega stvorio Havu. Huwa alladhi
Halekakum min nefsim wahide. On vas je stvorio od jednog čovjeka. Ja ve nasu teku rabbekum alladhi khalaqakum min nafsin wahidatin wa khalaqa minha zawjaha. Bojte se gospodara svoga koji vas je od jednog čovjeka stvorio i od njega je stvorio njegovu drugu, njegovu suprugu. Znači, ajet bi se u ovom kontekstu odnosio na Adem alejhiselam. Jer je, znači, Hava stvorena od Adema. Pa bi se, znači, kontekst ajeta odnosio na Adema. Međutim, imamo i drugo mišljenje kod islamskih učenjaka, koji kažu ovo se odnosi i na muškarce i na žene. Ovaj ajet odnosi se i muškarce. I ovo je odabrao Ibn Kesir, šejhul Islam, Ebul Fida, rahimahullahu ta'ala. Odabrao je mišljenje se ovo odnosi i na muškarce i na žene. Pa bi značenje ajeta bilo uzvišeni Allah je stvorio za vas od vaše vrste žene. Od vaše vrste žene. Znači, nisu od meleka, niti su od džina, nego su od ljudi vaše žene. Vaše su žene, znači od meleka i od ljudi. Da se uz njih smirite. Da se uz njih smirite. Kada bi bile različite vrste, ne bi postojao taj smiraj. Ne bi postojao taj sklon prema drugoj vrsti. Kako da se čovjek smiri uz drugu vrstu koju ne vidi? Ima ženu, džinkinju. Ili se žena udala za džina. Živi sa mužem 30 godina i nije ga nikad vidjela. Ne, od iste vrste. Od iste vrste. I ovo tumačenje ide u prilog učenjacima koji kažu da ne može doći do zaključenja braka između džina i čovjeka. Bez obzira, znači, na mladence. Bili od džina, on od ljudi. Znači, može da je džin, je li tako, ovaj, muž ili žena. Ili da je muž ili žena, da je od ljudi. I o tome postoji duga rasprava, je li, kod islamskih učenjaka, i o tome smo opširno govorili u knjizi Poslanička medicina. Nećemo se zaustaviti kod ovog pitanja, zato što nije direktno vezan, znači, za ajet o kome govorimo. A znači od vaše vrste je stvorio da se ljude, znači ove supružnike, da se uz njih smirite. Pa je to Allahova azzawajalla milost prema ljudima. I ovdje u ovom ajetu došlo je pojašnjenje. Kaže se li teskunu ileiha, razlog ovog stvaranja i njegova mudrost. Da se smirite uz njih. Da se smirite uz njih. I šta je ovdje čudno? Što je upotrebljen prefiks ila. Li teskunu ila. Ileiha. Da se k njoj uz njih smirite. Nije rečeno da se kod nje smirite. S njom smirite, nego uz nju. Jako precizan prefiks koga su neki islamski učenjaci protumačili da se odnosi na smiraj srcem prije tijela. Jer tamo gdje se srce ne smiri, neće se smiriti ni tijelo. To je prividno. To je radi potrebe, radi koristi i tako dalje. To se brzo završava. Nego da bude srcem. I zato je upotrebljeno ila. Da se k njoj, uz njih smirite. Jer čovjek može kazati ja stanujem kod nekoga, ali ne može kazati stanujem uz nekoga. A ovdje upravo kod supruge je došlo uz srcem. Jer ovaj prefiks znači označava težnju ka nečemu ili nekome. Pa stoga supružnici trebaju imati ovaj smisao na umu. Treba ga imati žena, treba ga imati muškarac. Pa treba žena da formira takav ambijent u svojoj kući da njen muž ne osjeti da mu je kuća i boravak u kući da su mu teški, da su mu naporni.
da ga ne uznemirava ničim, da ga ne dočekuje nekakvim zahtjevima koje ne može ispuniti, konstantnim pritužbama, prigovorima i tako dalje. To nije dobro. Jer to remeti harmoniju koja treba da bude u među vjernicima. Pa žena koja je razumna, ona će gledati da ne uznemirava svoga muža i da mu ne pričinjava neugodnosti zbog kojih će možda bježati i udaljavati se od kuće. I stoga mnogi muškarci koji govore o višeženstvu ili se žene po drugi put, po treći put ili kako već, oni to čine iz razloga što nisu našli, mnogi od njih, ne kažem svi, neki od njih nisu našli u svome braku smiraj koga muškarac treba da nađe. Kao što žena traži razvod braka zato što nije našla smiraj pored svoga muža, pa ne želi takav život. Ne želi da se pati, jer brak ne bi trebao biti patnja. Brak bi trebao da usreći čovjeka. Da ne vidi smisla u tom društvenom nekakvom životu ako nema braka. Međutim, ponekad čovjek želi da iziđe iz tih okova i da živi u rahatluku, pa se oženi, pa ponekad sebe napravi i gore još. Jer ne znam da ima propis u islamu koji je više zloupotrebljen od višeženstva. A to je Allahov propis koga je objavio i u kome je korist za ljude. Jer ne može biti nikako beskorisno ono što je uzvišeni Allah azzawajal spomenuo ljude u svojoj knjizi i podstakao da se čini. Pa muž živi sa svojom suprugom 5 godina, ona se u 5 godina osmijehnula 10 puta na Bajram. 2 put godišnje za Bajram se osmijehne i to je njen život. Stalo je ona namrgođena, stalo je ona neraspoložena, stalo je ona ljuta, stalo je ona u nekakvom svom svijetu živi. Ne može takav brak uspjeti. Takav brak, nije to brak. Jer čovjek treba da živi, a pored svoje supruge, srcem i tijelom, kako kaže šejhul Islam, rahimehullahu ta'ala. Kao što muž sa druge strane treba da pokaže milost prema svojoj supruzi. I ne postoji osoba prema kojoj treba biti milostiviji od njegove supruge i njegove djece. Svakako, tu su roditelji, rodbina i tako dalje, ali ovdje govorimo sad o tom užem porodičnom, znači, ambijentu i životu. Ima muslim je zabilježio svome sahihu, rahimahullahu ta'ala, hadis Salmana, da je poslanik, sallallahu alejhi ve selleme, rekao, onoga dana kada je Allah azzawajalla stvorio nebesa i zemlju, stvorio je 100 milosti. I svaka milost je kao prostor između nebesa i zemlje. I jednu od tih milosti on je dao na zemlji, spustio je na zemlju jednu od tih milosti, znači spustio je među ljude, među svoje stvorenja, bolje kazati. I kaže, zbog te milosti svaka majka je milostiva prema svome rođenčetu. I životinja i ptice međusobno. To je jedna milost. Spustio je uzvišeni Allah želeći da budemo milostivi jedni prema drugima. وَمِنْ آيَاتِهِ أَنْ خَلَقَ لَكُمْ مِنْ أَنْفُسِكُمْ أَزْوَاجًا لِتَسْكُنُوا إِلَيْهَا. Pa je osnova, znači, na kojoj počinje brak vezana za ljubav i vezana je za rahmet, za milost. Kaže Šehhul Islam ibn Kesir, rahimahullahu ta'ala, kaže, čovjek ponekad živi sa ženom ili zato što je voli ili zato što je prema njoj milosti budući da mu je izrodila djecu. Dunja meta'a. O hajru meta'i dunja al mar'atu saliha. Dunjaluk je varljivo naslađivanje, kako je došlo u hadisu ibn Omara kod imama Buharije, kod imama Muslima u Sahiju. A najbolja stvar na tom dunjaluku jeste dobra žena. I rekao je poslanik, istausu bin nisai hajra. Kaže, budite ljubazni prema ženama. Kaže, žena je stvorena od rebra. A rebro je najkrivlje u gornjem njegovom dijelu. Ako ga pokušaš ispraviti, slomit ćeš ga. A ako ga ostaviš tako kako je krivo, kaže, ono će ti koristiti. Kaže, zato budite ljubazni prema ženama. Pa je
što je ta iskrivljenost, ona je od čovjeka u stvari. Čovjekovo rebro je krivo, jel tako? Pa je od njega poteklo to. I došlo u hadisu da je poslanik, sam sam rekao, kaže kullukum ra'in, o kullukum mes'ulun an ra'ijeti. O kullukum mes'ulun an ra'ijeti. Kaže, svi ste vi pastiri i svi ćete vi biti odgovorni za svoje stado. Vladar je pastir u društvu u kome vlada i on će biti odgovoran. Čovjek je pastir u svojoj porodici i bit će odgovoran. Žena je pastirica u kući svoga muža i bit će pitana za svoje stado. I sluga je pastir u imovini svoga vladara i bit će pitan za svoje stado. I svi ćete vi biti pitani za svoje stado. Svi ste vi na neki način vladari. Svi vi nečim vladate. Imate nekakvu odgovornost. A došlo je u hadisu kod muslima da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao inna sharra ar-ri'a al-hutama fa iyyaka an takuna minhum. Kaže, najgori vladari su oni koji su okrutni, pa se pričuvaj da ne budeš od njih, koji nemaju rahmeta, najgori. Nemoj biti od takvi. Dakle, odnos među supružnicima trebao bi biti građen na ovom ajetu. Okulni ibadi je kulu natihi ahsen, ajet koga smo citirali prethodno iz sura Rum, da tako, da uspostavlja milost, ljubav i milost i samilost među supružnicima. A uzvišeni Allah azzawajal kaže i reci robovima mojim da kažu lijepe riječi. Ono što je najljepše da govore. Okulu li nasi husna. I recite ljudima lijepe riječi, svim ljudima. I mu'minima i onima koji to nisu. A nema nikoga preče da mu čovjek govori lijepe riječi od njegove supruge. I da supruga kaže lijepe riječi svome mužu. I tako se gradi lijep odnos. I onda kada naiđe nekakav problem, nekakva varnica, nesporazum, svađa, preko toga se lahko pređe. To se lahko prebrodi. Međutim, ako je svađa, uglavnom, odnos taj je građen na svađi uglavnom i nekakvim nesuglasicama i prepirkama i slično tome, onda je to teško. Teško je sve to pomiriti i vratiti to na jednu normalu na kojoj bi trebao znači da bude bračni život. Okulu li nas je usta i recite ljudima lijepe riječi. To je naredba od uzvišenog, ali to nije naše proizvoljno proizvoljna nekakva naša odluka da se mi lijepo ophodimo prema supružniku ili prema ljudima. Uzvišen je Allah to naredio. I zato je problematično što se mi ponekad ljudi ophodimo, imam osjećaj, a možda griješim, da se ophodimo kao da je islam naše vlasništvo i mi to možemo, to ima elastičnosti mnogo i mi to možemo rastezati, utezati, dotezati kako želimo, ponašati se kako hoćemo, kako nam odgovara i opet sve to nekako na kraju upakujemo u ambalažu islama i kažem ne, ovo je vjera. Nije tako vjera. Vjera je ovo što smo spomenuli. Okulu li nasi husna. Okulu li ibadi je kulu latihi ahsan. To je vjera. A sve mimo toga je nešto drugo. Ili naša nemogućnost da osaborimo, ili da se ne odazovemo Allahovim naredbama, ili hava, strast koju slijedimo, ili nešto drugo. Međutim, naredba je jasna. I recite ljudima lijepe riječi. Pa nema niko preći tebi živ bio i živa bila od tvoga supružnika. On ti je najpreći da ovaj ajet praktično primjeniš u svojoj kući. وجعل بينكم مودة ورحمة. I on je učinio među vama mevodeti rahmet. Mevodeti je ljubav. Međutim, to je najveći oblik ljubavi. To je više od ljubavi. To je više od ljubavi. Ljubav koja je dostigla svoju kulminaciju i koja je vezana za tu osobu. Ne može čovjek, jednostavno ne može bez nje. I rahmet. Rahmet kao što je rahmet između oca i djeteta. Između rodbine i tako dalje. Pa je građen na ljubavi i na rahmetu. Brak.
Pogledajte ovaj kako je to uzvišeni Allah azuđen, na kakvim je on to temeljima. I to nije ništa izvještačeno. To nije ništa izvještačeno. To je prirodno onako kako nama odgovara, osim ako mi to zloupotrijebimo ili ne primijenimo to na način kako se od nas traži. U protivnom, ovaj brak treba biti građen na ove dvije komponente. Ljubav i rahmet. Pogledajte supružnike. Upoznaju se. Čuli se negdje. Danas se upoznavaju preko, je li tako, na daljinu. Upozna ga, upoznaje. Dođe po nju, vidje se jedan put, dva put. Ne zna ni kako mu se babo zove na kraju krajeva. Ne zna o njemu. I samo je spremna da se spakuje i da ode sa njim na kraj dunjaluka i da živi. I čuje se sa babom telefonom ili preko mreže, nekako preko ovih programa za komunikacije i tako dalje, savremenih. I u par godina dođe posjeti roditelja, ako može, ode na kraj dunjaluka. E, to je ta ljubav. Ostavi sebi najdraže ljude, i oca, i majku, i braću, i sestre, i amiđe, i tetke, i da se ostavi i ode na, sa njim. I tu počinje, brak počinje na ljubavi. To je ljubav. A završava na milosti. I zato uzvišeni Allah kaže i učinio je među vama ljubav i samilost. Brak počine na ljubavi, pa ta ljubav vremenom, jel tako, ona, jer čovjek kada ima nekoga pri sebi, kod sebe i tako dalje, ta ljubav zna često izblijediti zbog te blizine, ne osjeti ono možda što je nekada osjećao, međutim na kraju se završi rahmetom. I na kraju života je potrebniji rahmet nego ljubav. Žena kada je stara, ona ne traži od svoga muža da joj govori svako jutro kad dok piju kahvu, kako, da joj tri puta ponovi kako je voli, kako mu je lijepa, kako je ovakva, kako je onakva, nego traži rahmet. Traži rahmet. I zato je uzdišeni Allah zato spomenuo ljubav i rahmet. Mi iz milosti prema njegovim robovima. Iz toga ophođenje supružnika jednih prema drugima najveći je razlog, da kažemo, nekorektan taj odnos, najveći je razlog problemima koji nastaju u braku. Naravno, mi možemo spomenuti da je žena Sejde ibn Musejba kazala, kaže, u naše vrijeme mi smo se obraćali muževima kao što se obraća vladarima. Allah popravio tvoje stanje, Allah ti oprostio, obraća se mužu. Prvo uvod, pa mu se onda obrati. A i oni su svakako bili, jel, takvi da im se tako obraćaju. Iako ne treba supružnik da gleda da li mu se njegova žena i da li joj se muž obraća tako ili ne obraća. Tvoje je da ispuniš svoju obavezu prema supružniku. Da ispuniš svoju obavezu prema supružniku. To je tvoja obaveza. Pogledajmo u primjer naše majke, Ajše radijallahu ta'ala. Kaže, kako došlo dva sahiha, kaže, nisam nikada bila ljubomorna ni na jednu ženu kao što bila ljubomorna na Hatidžu. Kaže, jer je poslanik sam jako često spominjao. Pogledajte kako je poslanik, pogledajte tog emaneta. Ona ga pomogla u Mekki. Bila starija od njega. Međutim, nije zaboravio to dobročinstvo. Ponekad bi zaklao ovcu i poslao ga Hatidžinim prijateljicama. Podijelio. Znači, želeći tako dobročinstvo činiti svoje supruzi nakon njene smrti, radi Allahu ta'ala anha. Kaže, ponekad bi mu kaže kazala, Allahu poslanić kaže, kao da na dunjaluku nema druge žene nego Hatidža. To je ta jedna, druge nema. Pa je govorio poslanik, sa osem kaže, ona je bila takva i takva. Ispomnio njene fadilate i rekao na kraju, okjane li minha walad. I kaže, ona mi je djecu izrodila. Nije to poslanik, ali se ne zaboravio. Iako kaže Ajša u hadisu, koga bilježe Buhari i Muslim, kaže, oženio me je poslanik, ali se nakon svega toga 3 godine. Znači, ona je došla nekada kasnije. Međutim, nije poslanik, ali se ne zaboravio. To dobročinstvo. Naravno što je Hatidža radijallahu anha stala sa njim u jako teškim momentima njegove poslaničke misije. U najtežim momentima, možemo slobodno kazati.
Kaže Ajša radijallahu ta'ala, kaže jednoga dana sam, kaže, razljutila poslanika sallallahu alejhi ve selleme, kaže, pa sam rekla Hatidža, kaže, samo jedna starica. Pa je rekao poslanik, kaže, sallallahu alejhi ve selleme, kaže, ja sam je, kaže, zavolio. Ja sam je volio. A u jednom sadisu kaže da je došla Hala bint Huwailid, sestra Hatidža radijallahu ta'ala, da je došla i zatražila dozvolu da uđe kod poslanika sallallahu alejhi ve selleme. Tako došla kod Buhari kod Muslima. Pa kad je poslanik čuo njen glas, a taj glas ga je podsjetio na glas Hatidže radijallahu ta'ala, pa dojmio mu se glas. Pa je rekao, gospodar moj, kaže, Hala došla, svastika poslanika sallallahu alejhi ve selleme. Kaže Ajša, pa me je, kaže, obuzela ljubomora. Pa me je, kaže, obuzela ljubomora. Pa sam mu kazala, što se, kaže, prisjećaš, kaže, ovaj, jedne starice iz Kurejša, crvenih obraza, koji su, kaže, tokom vremena istruhli. Kaže, Allah ti je, kaže, nju zamijenio boljom. Allah ti je dao bolju od nje. A to je došlo kao produkt ljubomore. To je došlo kao produkt ljubomore. I došlo kod imama Ahmeda u njegovom usnedu s lancem prenosilaca koji ispunjava Muslimove kriterije. A kaže šejhul Islam Ibn Kesir u svome dijelu Al-Bidaje an-Nihaje da je dobar. Da je Ajša kazala, jednoga dana kaže je poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kaže, spomenuta je Hatidža, kaže, pa je počeo, kaže, da je hvali i hvali i hvali. Kaže, pa me, kaže, snašlo ono što snalazi žene, jer ljubomora. Kaže, pa sam mu kazao, Allahu poslanić, kaže, Allah ti je dao, kaže, nakon nje bolju od nje. To je jedna starica iz Kurejša, crvenih obraza. Ništa, kaže, imaš, dobio si nešto bolje, Allahu poslaniće. Kaže, pa se promijenila boja lica poslanika sallallahu alejhi ve selleme, kaže, nisam nikada vidjela da mu se tako broja promijenila lica, osim, kaže, kada bi mu objava dolazila, ili, kaže, kada bi se nadvili crni oblaci, pa ne znao će li biti kazna ili rahmet. Ne znao će li biti, jel tako, kažnjeni ljudi tim oblacima, kao što su, kaže, neki prijašnji narodi, ili će biti ovaj kiša. Naljutio se poslanik sa osnovne ove njene riječi. Kaže Ibn Tim, veliki islamski učenjak. Kaže, u ome hadisu je dokaz da je Ajša zaista bolja od Hatidže. Jer, kaže, poslanik sa osnovne nije nakon toga ništa rekao. Ona je rekla boljom od nje i, kaže, on je prešutao. A veliko je razilaženje među učenjacima, je li bolja Ajša ili je bolja Hatidža. Veliko je razilaženje. Koja je bolja od njih dvije? Pa je ispravno da je svaka od njih bolja s jednog aspekta posmatrano. Hatidža je bolja kada je u pitanju pomaganje poslanika sallallahu alejhi ve selleme i prvo to vrijeme poslaničke dave i misije, kada je stala uz njega i pomogla da sobom i svojim imetkom i svojim ugledom. Ajša nema udjela u tome. Ajša nema udjela u tom vremenu. A Ajša je bolja kada je u pitanju fik, kada je u pitanju nauka, znanje koje je prenela od poslanika sallallahu alejhi ve selleme i jeli, korist koju je dostavila ummetu. Jer prenosi se, ovaj, neki učenjaci kažu da četvrtinu fika prenosi Ajša radijallahu ta'ala. Znači, prenijela znanje, najučenija žena svih vremena. Nemamo hadisa da kaže prenosi ga Hatidža radijallahu, an Hatidža radijallahu, da je ono nešto prije. Nemamo toga. Ali zato od Ajše imamo, pa svaka ima svoju odliku. Svaka ima svoju odliku. Naravno, ove riječi što je spomenuo Ibn Tin, on kaže ovdje je dokaz da je Ajša bolja od Hatidže. Kaže, osim ako se ako ona time, kaže, misla da je po izgledu svome mlada, lijepa i tako dalje, onda svakako, onda definitivno. Međutim, ne mora značiti ako u ovom hadisu nije spomenuto ništa u vezi s tim da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem na neki način to negodovao ili osudio, da to nije spomenuto na drugim mjestima. Imamo hadis kod imama Ahmeda, kod imama Tabaranije, da je Ajša rekla poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, kaže, Allah ti je zamijenio tu staricu sa mladom ženom. Kaže, pa se naljutio poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Pa sam rekla, kaže, tako mi onoga koji te poslao istinom nikada je više neću spomenuti nego po dobru. Gotovo. Ovo je crvena crta. Nikada je, kaže, više neću spomenuti nego po dobru. A u drugoj predaji koji također bileži imam Ahmed i također imam Tabarani, u njoj se kaže da je poslanik, kada ona rekla Ajša zamijenio ti je Allah nju boljom, kaže,
Nije mi je, kaže Allah, zamijenio boljom. Kaže, ona je vjerovala u mene kada su ljudi poricali moje poslanstvo. Amenet bi iz kefara bi nas. Kada su ljudi činili kufur u ono čime sam poslan, ona je, kaže, u mene povjer. Nije mi je zamijenio boljom. Pa pogledajte taj odnos poslanika sam prema ženi koja je preselila, otišla. Ajša je bila definitivno najdraža žena poslaniku, sa osaneme. Međutim, nije zaboravio tu odliku, jel tako, Hatidži radijallahu ta'ala, anha. Imam Ebu Davud je zabilježio u svome sunen. A došlo je da su Kurejšije poslale za otkup zarobljenika Bedra. Da su poslale, znači, imovinu za otkup zarobljenika Bedra. Pa je i Zeynep, čerka Hatidžina, poslala, jeli, čerka poslanika, jeli, poslala imovinu da otkupi svoga muža Ebul Asa ibn Rebiju. A, ona ostala u Mekki. Pa je u toj otkupnini koja je došla vidio lančić koga je Hatidža dala Zeynebi. Poklonak za vjenčanje. Pa kad je ugledao poslanik tu ogrodcu, stilno se rastužio. Silno se sjetio se Hatidža radijallahu ta'ala. Pa je rekao, kaže, šta mislite, kaže, da kaže Zeynebi, kaže, vratite njenog muža i da vratite, kaže, njoj njen otkup koji je poslala. Pa su kazali, svakako, Allahu poslaniče. A on je od njega iznudio obećanje od Ebul Asa da će dozvoliti Zeynebi da dođe u Medinu. Pa je tako bilo. Pogledajte ovdje dva momenta. Kako je poslanik sa plemenito postupio kada je vidio ogrlicu Hatidžinu? Nije ostao ravnodušan. I pogledajte odnos Zeynebe prema njenom mužu. Otkupljuje svoga muža. Šalje mu otkupninu. Ona žena poslanika, ona kćerka poslanika sa osreme. Ebul As nije musliman nikako. I ona šalje njemu otkupninu. To su primjeri koje, zaista, kod kojih čovjek samo da kaže, zato jesu bili najbolja generacija. Ima Muslim je zabilježio od Museleme, kaže, čula sam poslanika, sada rekao, kaže, neće ni jednog muslimana zadesiti nedaća, pa da kaže, Allahume džirni fi musibeti, uohluf li hajden minha, Allahu dragi, nagradi me u ovoj mojoj nedaći i zamijeni mi je boljom, kaže da moj Allah neće zamijeniti boljom. Kaže, pa kada je umro Ebu Selema, njen muž, kaže, ja sam rekla, kaže, a kaže, koji je to musliman, kaže, bolje od Ebu Seleme? Međutim, kaže, ja sam kazala te riječ. Ja sam se pokorila poslaniku, sallallahu alaihi vseleme, jer pokornost poslaniku ne može donijeti nego dobro. Kaže, ja sam mu se pokorila. Pa sam kazala. Kaže, pa mi je uzvišen Allah, zura, njega zamijenio bolje. Poslanikom, sallallahu alaihi wasallam. Pa je postala majka vjernika. Ali pogledajte ovdje Umu Seleme šta kaže, a ko je to bolje od Ebu Seleme? Takvog nema na dunjalu. I zabilježio imam Ibnu Asakir u svojoj velikoj povijesti. Od Umu Hakim, El Haula bint El Haris. Ona je bila žena Ikrime ibn Bidžehla. Pa poslanik sa osvijem nije Ikrimi dao sigurnost nakon oslobođenja Mekke. Zbog toga što je ezijetio muslimane. Pa je pobjegao u pravcu Jemena. Da se ukrca na lađu i da ide za Habešu. Da ide za Besiniju. Pa je ona otišla kod poslanika sa osvijem i uzela njemu emanet. Sigurnost da mu se neće ništa desiti. I za njim u Jemen. Iz Mekke, preko ostatka Džezire do kraja, do Jemena, do mora. Sve je to prevalila da bi došla i kazala mu, slušaj me, uzela sam ti, kaže, emanet od poslanika, sallallahu alejhi ve selleme, sigurnost, neće se ništa desiti. Vrati se, primi islam, ja sam tvoja, kaže, žena. A kaže, ako ne uradiš tako, pa između nas je kraj. Pa se nije obazirao na njene riječi. Nego je krenuo lađu.
Kada lađa krenula, počeo je da dovi lata i uza. Kumire. Pa mu je rekao krmilar, lađe, kaže, dosta, dosta. Ovdje, kaže, nema ni lata ni uza. Ovdje, kaže, ima iskrenost. Jel, po njihovom starom receptu. Oni kada bi bili na moru i kada se more uzburka, iskreno Allaha dove, a kada se na kopro vrate, ponovno mu širk čine. Kaže, ne, ne, kaže, ovdje nema, kaže, lata ni uza, kaže, ovdje ti ne može pomoći nego iskrenost. Da budeš iskren prema Allahu. Znači, dovi Allaha direktno. Pa je rekao, kaže, subhanallah, kaže, ja ne vidim nego da bježim od istine. Pa se vratio nazad. Pa je došao kod poslanika, pa je prihvatio njegovu, prisegu. Pogledajte vi ove žene koja je prevalila nimalo zanimljivo putovanje. Nimalo nije zanimljivo putovati po tim velikim žegama, na devama i tu razdaljinu i kako je već putovala, Allah zna, da bi došla, da bi mu uručila pismo, vrati se nazad, ti si moj muž. To čini žena koja je povjerovala u Allaha, povjerovala, a njen muž, mušrik. Vrati se, bit ćeš dalje moj muž pri mislu. Pa zar nije ponekad, a ja se unaprijed izvinjavam, zar nije ponekad čudno naše stanje i naše ophođenje jednih prema drugima, govorim unutar porodice, da je to sve suprotno onome na čemu su bili naši prethodnici. Suprotno. I imam osjećaj ponekad da supružnik izbjegava svoga supružnika smatrajući da je sve tamo negdje na strani nešto bolje nego kod njega. Smatra tako da ima tamo negdje nešto bolje, ljepše, mašta o nečemu. To je našto vezano za muškarce, jel tako? On mašta, tamo ima nekakva princeza, jel tako? O kojoj on mašta, jeli, ovaj, koja je po danu, jel tako? Tu pčelica, sve ona uradi kako treba, po noći ona njemu, ovaj, dama, manekenka, ispunjava mu njegove želje, jel tako? Ovaj, kad on nije kod kuće, ona ovaj, odgaja djecu, ovaj, izlaze alimi i hafizi kao i štamparije. Žive ponekad jedno i drugo u svijetu mašti i bajki i tako ih prođe sav hajr koga mogu uraditi. Čovjek ne može imati sve ono što želi na dunjaluku. Ali nemoj propustiti da uradiš i da sebi priuštiš od hajra ono što možeš priuštiti što je u tvojoj mogućnosti. Lijepo ophođenje prema supružnicima. Ljubav i rahmet. Kur'anski recept, pravilnik na kome bi trebalo, znači, graditi jedan brak. I svi problemi koji nastaju, problema je bilo i bit će. I mi smo ljudi. Mi nismo meleki ovdje na zemlji. Ne živimo. Ovdje ne žive ovaj Džibril, Israfil i Mikael. Ovdje žive Muhammed, Mujo, Hases, Fatima, Emina i Amina. Mi smo ljudi. Međutim, ako bi vratili se na kuranske, znači na kuranska načela, sigurno da bi se naše stanje promijenilo. I kako je lijepo kada čovjek o svojoj supruzi govori posle njene smrti, kako je govorio poslanik sallallahu alejhi ve sellem o Hatidži. Samo u superlativu. Sve najljepše. Spominje jedan savremeni učenjak, kaže da je jedan čovjek bio na dženazi kod svoje žene i da je plakao. Plakao, znači, onako povišenim glasom, svakoga čuje, pa se ljudi počeli sažaljevati. Pa mu kažu, vjerovatno bila mu dobra žena, ovaj, volio je i tako dalje. Jesi li je, kaže, volio? Kaže, nisam. Nisam je, Boga mi, kaže, volio. Nego, kaže, čuo sam da ima hadis, a ima hadis kod Buhari i kod muslima, da je poslanik, sal sam rekao, kaže, inel mejite le ju'adzebu bi bukaj ehlihi alejhi. Kaže, mejit biva kažnjavan ako njegova porodica plače za njim. Kaže, pa zato plačem za njom. On želi, znači, da ona bude kažnjavana gdje? U kaburu. To je jedan pristup supruzi nakon smrti, a prije toga je pristup poslanika, sallallahu alaihi vseleme, koji kaže, nije mi Allah zamijenio boljom. Iako je supruga bila Ajša, nema bolje od Ajše. Ili da spominje da je kod određenih žena bilo, uslikaj, kaže, muža, imaj ga u telefonu. I kad te god zadesi kakva nedaća, samo pogledaj u sliku. I bit će ti lakše. Kad vidiš kakvu si nedaću, jel tako, ovaj, kakvu si nedaću ostavila kod kuće, bit će ti lakše, šta god da te snađe.
Uzvišeni Allah kaže o dže'ale bejnekum mevoddetem o rahme i među vama učinio milost i rahmet i ona njega slika da bi ga pogledala u najtežim momentima da joj bude lakše. Nije nas uzvišeni Allah tako, nije nas uzvišeni Allah tako poučio. Niti to želi od nas. Imam Tirmizi zabilježio u svome sunenu od Seobana radijallahu ta'ala da je rekao kada je objavljen ajet u kome uzvišeni Allah kaže alladine yaknizuna dhahaba wal fiddata wala yunfikunaha fi sabilillah, i oni koji zlato i srebro gomilaju i ne dijele ga na Allahovom putu, kaže bili smo sa Allahovim poslanikom sallallahu alejhi ve sellem na jednom putovanju pa smo mu kazali Allahov poslanice, kaže uzvišeni Allah je objavio u vezi sa srebrom i zlatom ono što je objavio, pa kaže kada bismo znali koji je to, kaže, najbolji imetak pa da ga prihvatimo, da to zamijenimo zlato i srebro tim najboljim imetkom. Pa je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, kaže, bolji je jezik koji Allaha spominje i srce koje mu je zahvalno i, kaže, žena vjernica koja podupire svoga muža u vjerovanju. Ovako je zbilježio Tirmizi sa sahih sanedom. I žena vjernica koja podupire svoga muža u vjerovanju. Lejse minna men habbebe imrojeten ala zauđiha. Evo, abden ala sejidi. Ne pripada nama, nije od nas onaj ko učini ženu nevaljalom njenom mužu, pokvari je njenom mužu. Nije od nas, kaže poslanik Sosan. U prvim generacijama su govorili kada bi otac udavao svoju kćerku, kod nas se kaže, kćeri, ako ti ne valja, vrati mi se. Kćeri moja, ako nema mjesta kod njega, ima kod mene. Kćeri moja, ništa nisi duža trpiti, odmah se vraćaj. Oni su govorili, kaže, kće, kaže, budi mu robinja, bit će ti rob. Pokori ga svojim dobročinstvom. To je razlika između dvije generacije. A razlika je velika, ogromna. I najbolji način, najbolji recept da se pređe preko bračnih problema jeste da se čovjek posluži tegafulom. Ima nešto se zove tegaful. A to je zanemarivanje, ignoriranje. Nehaj. Da čovjek nije, jel tako, ne obraća pažnju sve što se dešava oko njega u braku. I ovo ignoriranje se primjenjuje u tri situacije. Kada čovjek ne može promijeniti drugu stranu, supružnika, kada može to podnijeti, i ako se to ne dešava, ako se to ne dešava često. Ako to nije, znači, nešto često što bi čovjek tako uznemirilo. Pa pojedini muževi ne propuštaju priliku da kritiziraju svoju suprugu za veću ili manju grešku koju napravi. Za hranu koju je pripremila, ne znam, za kuću koju nije uredila, za dijete ako je zaplakalo, ne znam, u školi nešto ocjene nisu, odmah je majka odgovorna, ona je zaboravila nešto uraditi, zato je odgovorna. Pa čak je ponekad kritiziraju i za nešto što nije u ženinoj ruci, nikako nema veze, nije u njenoj mogućnosti. Kako ti to rađaš samo žensku djecu? Molim te, objasni mi. Prijatelj jedan ima i mušku i žensku djecu, ovaj drugi ima i mušku. Kako ti samo žensku? Ili kako ti samo rađaš mušku i slično tome? Pa čak i kad je bolesna, kako si to bolesna, kako ni zdrava kao ostali narod? Kako? Ima nekakvu tjelesnu mahanu, kako to? To nema nikakve veze sa njom. Pa ponekad je dovoljno ukazati na lijep način, a ponekad se može i preći da se to ne spominje nikako. Jer ne postoji idealan muž ni idealna supruga među nama, nego smo mi ljudi. Ha. Pokušavamo da budemo najbolji što možemo. Zar nije rekao poslanik u pretvom na iz koga smo citirali tako da je žena od rebra? Krivo. Ako pokušaš ispraviti, slomit ćeš. A kaže, njen lom je razvod braka. A ako je koristiš kao takvu, koristit ćete. Kao što nije ispravno kritizirati ženu za propuste koje učini nenamjerno. Jer svi smo mi podložni da učinimo sličnu ili veću grešku. Sve što je nenamjerno, nije ciljano i nije bila nekakva nepažnja, koju nešto čemu se nije posvećilo opće pažnja i tako dalje, za to ne zaslužuje ukor. Kaže Ibn Rajab, Ebul Feređ al-Hambeli, rahimahullahu ta'ala, kaže, pravedna je osoba koja prelazi, kaže, i zanemaruje
drugim ljudima greške zbog brojnih dijela koja čine. Zbog brojnih dijela koja čine. A kaže Šejhul Islam Ibn Hibban el-Busti, kaže, ko ne bude spreman zanemariti ljudima postupke koje čine i očekivati od njih da mu čine samo dijela koja su mu draga, njegov život će, kaže, biti više mučan i žalostan nego što će biti veso i radostan. Nemoj očekivati od ljudi da čine samo ono što ti voliš. I budi spreman preći preko grešaka. U protivnom ćeš sebi samom otežati. I kaže, pojavit će se, kaže, između njega i ljudi za kratko vrijeme neprijateljstvo. Pojavit će se neprijateljstvo. Pa je vjernik dužan da traži opravdanje drugim ljudima, a naš svoju supruzi. Kaže Ibn Mubarek, vjernik, kaže, opravdava druge, tražim opravdanje, kaže, dok licemjer traga za njihovim posrtajima. Pa je jedan od najboljih načina da se prevaziđu bračni problemi, tegaful, da pređe čovjek preko tih grešaka i propusta koje mi svi imamo. Pojedini muževi imaju veliku moć zapažanja. Pametni. I on dok vidi nešto, on iz toga odmah ima, izvodi zaključke i tako dalje. Tegafon. Vidio si niz ignoriranje, zanemarivanje, propusta supruge. Pogledajte poslanika sa osvijem kako je on u Mekki postupao. Govorili su, zar se ne čudite, govorio poslanik sa osvijem kako došao od ishod kod Buhari, kaže, zar se ne čudite, kaže, kako Allah odagnava od mene kurejšijska proklinjanja i vrijeđanja. Oni vrijeđaju i proklinju mu zemmema, to znači pokuđenog. A ja sam, kaže, Muhammed hvaljeni. Nisu mogli kazati Allah prokleo hvaljenog, to ne može se uklopiti, nego treba Allah prokleo pokuđenog. Pa misle na poslanika sa osam i on je znao, Resulullah sa osam, je znao da oni ciljaju njega, ali se je poslužio tegafulom. Pa kaže, pogledajte, kaže, oni vrijeđaju nekoga drugog, ne vrijeđaju mene. Ja sam, kaže, Muhammed, oni vrijeđaju nekakvog tamo mu zemmema pogrdnog. Pa se poslanik sa osvijem ovdje, znači, poslužio, jel tako, tom metodom kao da se to ne odnosi na njega. Kao da se ne odnosi to, jel, na njega. Islamski učitelji su govorili o ovom tegafulu. Kaže Muavije ibn Sufjan, kaže, jedna trećina razuma leži u oštroumnosti, a dvije trećine u ignoriranju, u tegafulu. Osman ibn Zajda je rekao, kaže, blagostanje sastoji iz 10 dijelova. 9 dijelova se krije, kaže, u ignoriranju. Kada su to spomenuli imamu Ahmedu, šta je rekao Osman ibn Zajda, da je 9 dijelova u ignoriranju, kaže, imam Ahmed, blagostanje se sastoji iz 10 dijelova. Svi 10 dijelova blagostanja krije se, kaže, u ignoriranju. Rahimahullahu ta'ala. I govorio je Sufjan es-Seuri, kaže, ignoriranje je osobina velikodušnih ljudi. I govori imam Šafija, kaže, pametan i razborit je i oštrouman čovjek koji je spreman da ignorira neka zbivanja oko njega. A Ibn Kajim kad je spomenuo događaj sa Hatimom, ili samom poznati događaj, kaže, ovo, kaže, neobraćanje pažnje i nepridavanje pažnje nekim događajima, kaže, predstavlja pola plemenitosti. Pola plemenitosti. Ignoriranje i rahmet. U hadisu kod Buhari je došlo od Džabira da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, kaže, rahimallahu imran semhan idha ba'a, idha štara, idha qtaba. Kaže, Allah se smilovao čovjek koji je milostiv, ili Allah se smilovao čovjek koji je jednostavan, tolerantan kada kupuje, kada prodaje i kada potražuje. Tolerancija. I došlo u hadisu da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao kod imama Tirmizije Ebu Davuda, kaže, Ar-rahimune yerhamuhumur rahman. Irhamu ahlal ard. Yerhamukum men fis sama. Kaže, milostivima će se smilovati milostivi. Smilujte se onima koji su na zemlji, vama će smilovati onaj koji je na nebesima. La tunza ur rahmetu illa min šaqi. U hadisu kod Tirmizije, koji ima dobar lanac prenosilaca. Kaže, rahmet neće biti odvojen, neće biti lišen rahmeta osim nesretnik. La yarhamu Allahu man la yarhamu an-nas. Kaže, Allah neće se smilovati onome ko nije milostiv prema ljudima. I kada je to rekao, posle ima hadis kod Tabranije koji bi možda mogao dobiti prolaznu ocjenu,
da je poslanik sa osram jedne prilike rekao, kaže, nećete vjerovati dok se ne budete voljeli. Hoćete li, kaže, da vam ukažem na ono što ako budete činili voljeti se, kaže, efšu selame bejneku. Širite selam među vama. Potom kaže, nećete vjerovati ili nećete ući u džennet dok ne budete milostivi jedni prema drugima. Kaže Allah posljedice, svi smo, svako od nas, kullu narahim, svako od nas kaže milostiv. Kaže, ma nije to, kaže, nije li milost, kaže, jednog od vas prema njegovom prijatelju, nego milost, kaže, prema svim ljudima. A nema sumnje da je to onaj milosti najpreča tvoja supruga i tvoj suprug. I da se, znači, držimo čvrsto kuranskih, hadijskih naredbi. Recept imamo, lijek imamo, samo ga trebamo konzumirati, ništa drugo. Ne moramo tražiti lijek, ne. Nekad je teško doći do lijeka. Najlakše ga je konzumirati, a mi lijek imamo. Ne stvorite da tabarak da nas upute ono što je najispravnije, da nas sačuva iskušenja koje ne bi se mogli podneti njegovom putu, da popravi naša stanja, stanja naših porodica, da nas spoji u dženetu s našim poslanikom, sallallahu alaihi wa sallam, iskrenim, dobrim i šehidima, divni su oni društvo, Allahu ta'ala alam, wa sallallahu ala nebina Muhammad, wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, wa salamu alaikum, wa rahmetullahi wa barakatuh. Allahu